Cena obaveznih zdravstvenih pregleda, kompletan zdravstveni pregled, iznosi 2600 dinara. Cena obaveznih zdravstvenih pregleda lica zaposlenih na poslovima zdravstvenih pregleda lečenja i drugim oblicima zdravstvene službe, klinički pregled, iznosi 1600 dinara. Cena obaveznih zdravstvenih pregleda lica na poslovima javnog snabdevanja stanovništva vodom za piće, kao i lica koja dolaze u kontakt sa vodom i ambalažom u neposrednom kontaktu sa vodom, iznosi 2200 dinara. Cena obaveznog zdravstvenog pregleda za lica koje u toku školovanja obavljaju obaveznu praksu iznosi 1300 dinara.